jedan trenutak da provedeš u učenju Allahove vjere, da se podučiš nekom pitanju iz Allahove vjere, bolje da ibadetiš i ibadetiš mjesecima. Nemaš znanja. Poznat nam je hadis kada je čovjek ubio 99 osoba i došao pobožnjak, onome koji ibadeti dan i noć. Za pobožnog insana ne kaže se za svakog da je pobožan, nego stvarno ko klanja i ko posti. Pa je rekao, ja 99 ubio, imao za mene pokajanje. 99, nema. Ko da ti, Allah da ti oprosti, 99 ubio. Kaže, nema. Da ja namirim trocifreni, da počnem. Stotku, položio i njega. Pa je došao do učenog čovjeka, imao kako da nema. Allah oprašta i veće grije, daleko od tog. Ima za tebe pokajanja, pa idi do tog i tog mjesta. Druž se s tim ljudima. Dakle, razlika između samog činjenja ibadeta i dakle i znanja.